Zoran Marjanović napustio je danas centralni zatvor odlukom apelacijnog suda u Beogradu, a nakon održane sednice veća da mu se ukine pritvor. Ispred zatvora sačekala ga je sadašnja partnerka Zorica Mitrović, a nakon kratke izjave za kurir doživjeli su peh sa automobilom. Umeđu vremenu komšije Marjanoviće naveli su za kurir da porodica Zorana Marjanovića u svojoj porodičnoj kući ne stanuje već nekoliko meseci. Isečena im je struje i tu niko ne dolazi sem kuma Vere koja povremeno dolazi i proverava prostorije, kažu za kurir i navode da su se ostali članovi porodice preselili u Krnjaču. Plac pored kuće Marjanovića se prodao, pojedine komšije dodaju za kurir da su se možda i oni odlučili na taj korak. Čuli smo da i oni planiraju da prodaju plac sa kućom, a možda su je već dali u oglas, navode komšije.